hotelu Galerija u petak je održana Noć istraživača, jednodnevna manifestacija koja se istovremeno održava u preko 200 gradova Europe, a kod nas organizovana je po drugi put. Inicijatori i glavni organizatori manifestacije su Visoka tehnička škola u saradnji sa gradom i mnogobrojnim sponzorima. Verovatno se pitate kako je to moguće da imamo Noć istraživača kada se u Srbiji gotovo više ništa ne istražuje, odnosno mislim da se u Srbiji više ni jedan televizor ne proizvodi, ali još uvek imamo izvanredne naučnike u fundamentalnim naukama i kako jednog dana možemo možda da stvorimo državu u kojoj sada, eto, trenutno ne znamo ni granice, može biti da ćemo stvoriti i nauku, a jedino je na vama mladima da zapravo pokušate da zajednički u budućnosti napravite nešto i u nauci, a to možemo samo istraživanjem, upornim radom, pregnućem i osvajanjem zapravo sloboda koje možemo samo kroz rad i kroz nauku. Noć istraživača predstavlja manifestaciju koja je posvećena prezentaciji i popularizaciji nauke, naučnih dostignuća i naučnika. U ponudu je veliki broj raznoraznih eksperimenata u suštini, pošto je 2011. godina na neki način godina hemije, imamo veliki broj hemijskih eksperimenata. Trudili smo se da to bude vizualno atraktivno, da posetioci mogu to da vide kako to izgleda, kako radi, kako funkcioniše, da se raspitaju vezano za tu neku problematiku. Išli su nam u susret kako grad Subotica, tako medijski sponzori i skoro sve srednje škole, pošto su to sve mladi istraživači koji će da demonstriraju te neke eksperimente. U suštini imamo jako dobar i jako velik odziv na ovu manifestaciju. Tehnička škola će se predstaviti sa nekoliko radova, ja nisam sad tačno ovde brojao, možda smo i najbrojnija ekipa, ali u principu ćemo se predstaviti tako nekim, da tako kažemo, modernim tehnologijama. Naime, radi se o tome da smo mi između ostalog otvorili i jedan smjer za školovanje tehničara mehatronike, pa recimo njih obučavamo na robot ruci, znači to je otprilike primjena tih savremenih tehnologija. Zatim imamo primjenu različitih novih uređaja u kojima su primjenjeni mikrokontroleri za akviziciju, odnosno prihvatanje mjernih rezultata, i tu imamo jedan rad na kome se učenici takmiče recimo na dva bicikla, onda je to sve povezano jednim SCADA sistemom sa računarom, tako da se može pratiti, znači, otprilike brzina kojom oni okreću i mogu se takmičiti, uslovno rečeno, jel, na određenu stazu, znači od 50 ili 100 metara i tako dalje. Znači, to je praktično primjena mikrokontrolera u tim modernim sistemima za akviziciju, znači, mjernih podataka i njihovo povezivanje sa računarom. I između ostalog imamo još jedan sistem. Naime, mi smo u zadnje vrijeme počeli dosta mnogo da radimo sa programiranjem mikrokontrolera. Mikrokontroleri su u stvari mali mikroračunari, ali specijalno razvijeni za potrebe sekvencijalnog upravljanja. I to je jedna savremena tehnologija, danas praktično ne možete naći nijednu oblast života u kojoj nema mikrokontrolera. I onda tako, počinjemo sa onim jednostavnim stvarima, da đake naučimo osnovne stvari, da isprogramiraju neke jednostavne, znači programčiće da nešto upale, ugase i tako dalje, i to njih interesuje, pa onda kasnije ako se zainteresuju mogu naravno da prošire svoja znanja, mi im ukažemo na izvore tih znanja, a onda je sad na njima koliko će to produbiti u svojoj kasnijoj karijeri.